Evo, kontinuirano lično radim, ali naravno svi zaposleni i zaduženi za grijanje u gradu Banja Luci na generalno poboljšavanju grijanja u Banja Luci. Zbog toga smo i predložili, pa mislim 7 puta, projekat boljeg grijanja u Banja Luci. Nismo dobili podršku za takav projekat. Iako će to imati uštede na godišnjem nivou za ekotoplane 2 miliona maraka. I to bi direktno u ovim uslovima, možda nikad vidljivije kao sada, značilo direktan benefit i olakšanje za građane Banja Luke. Nismo dobili podršku za to. I jako je teško u situaciji kada odbije se projekat boljeg grijanja, kada imate poskupljenje samo električne energije 2 miliona maraka, doći do rješenja sa kojim smo mi zadovoljni. I kontinuirano radimo sa preduzećem Ekotoplane da se iskoriste svi interni kapaciteti, znači da se ostvare uštede, da cijena koja bude za građane Banja Luke bude ona koja je u datom trenutku najbolja. I naravno da u skladu s tim smo imali brojna usaglašavanja sa ekotoplanama. Posljednji sastanak je bio 15. decembra i ja očekujem da će oni u skladu sa tim sastankom da dostave usaglašeni zahtjev, jer i oni dostavljaju zahtjev koji mora biti usaglašen, a mi to šaljemo dalje u proceduru. Mi ne možemo korigovati njihov zahtjev. Dakle, očekujem da će oni dostaviti taj usaglašeni zahtjev za korekciju cijena i da na osnovu toga mi postupamo i na narednoj sjednici razgovaramo o tome.